Prijava penzionera počela je 8. novembra i trajaće do kraja meseca, odnosno do 30. novembra. Penzioneri koji žele da se prijave za dodelu solidarnih paketa pomoći, koji sadrže hranu i kućnu hemiju, to mogu da učine u pomenutom periodu u Gradskom udruženju penzionera u Gundulićevoj ulici broj 1 u Smederevu, radnim danima od 8 do 11 časova. Osnovni kriterijumi za dodelu solidarne pomoći koje dodeljuje PIO fond i Savez penzionera Srbije su visina penzije koja ne treba da prelazi iznos od 16.004 dinara i 68 para, ali i da nisu prošle godine bili korisnici paketa pomoći u hrani i kućnoj hemiji. Za prijavu je potrebna fotokopija lične karte i ček od penzije ne stariji od 3 meseca. Prilikom utvrđivanja rang liste za dodelu solidarne pomoći uzimaće se u razmatranje samo prijave koje ispunjavaju uslove. Rang lista biće objavljena 3. decembra na oglasnoj tabli Gradskog udruženja penzionera Smederevo, a rok za eventualne prigovore je 8 dana od tog datuma. Raspodela isporuka paketa pomoći penzionerima u hrani i kućnoj hemiji biće nakon razmatranja prigovora i utvrđivanja konačne rang liste u drugoj polovini decembra.